Pozdrav svima, ja sam Ivan, prodajni savjetnik za nova Volkswagen vozila u Autozubaku u Sesvetskom Kraljevcu. Danas ću vam predstaviti ovog predivnog Arteona u Airline paketu opreme i metalik crne boje. Ovo vozilo opremljeno je dizel motorom od 2 litre, automatskim DSG mjenjačem sa 7 brzina te 4Motion pogonom na sva 4 kotača. S prednje strane vozila izdvojio bih ova IQ LED matrix svjetla te svjetlosnu traku koja spaja prednje svjetla. Tu su naravno i parking senzori te multifunkcionalni radar za funkcioniranje adaptivnog tempomata i lane assista. Isto tako, vozilo je opremljeno aluminijskim felgama veličine 19 inča. S bočne strane izdvojio bih ovaj Airline logo te kromirane letvice na pragovima i kromirane letvice oko prozora. Isto tako vozilo je opremljeno dodatno zatamljenim staklima. Sa stražnje strane izdvojio bih ovaj spoiler koji daje vozilu na atraktivnosti. Tu su i LED svjetla sa dinamičnim pokazivačima smjera, naravno parking senzori te parking kamera koja je sakrivena ispod znaka kao i u većini ostalih Volkswagen modela. Evo i 4Motion oznake koja označava pogon na sva 4 kotača. Ispod poklopca prtljažnog prostora nalazimo prtljažnik obujma 563 litre, dok se obaranjem sjedala može povećati na gotovo 1600 litara. Ispod podnice prtljažnog prostora nalazimo i rezervnu gumu smanjenih dimenzija sa pripadajućom dizalicom i alatom. Isto tako, vozilo ima električno zatvaranje prtljažnog prostora. U unutrašnjosti vozila izdvojio bih virtualni kokpit, ergo komfort sjedala sa funkcijom masaže te lumbalnom potporom. Isto tako, vozilo je opremljeno navigacijskim sustavom Discover Media, zimskim paketom u koji uključuje grijanje sjedala, grijanje volana te grijane mlaznice za pranje vjetrobranskog stakla. Ovaj predivni Arteon čeka vas na adresi Kobiljačka 101 u Sesvetskom Kraljevcu.